Prva lokacija koju su obišli gradonačelnik Milan Đurić i predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović bila je osnovna škola Đure Jakšić u Kaću, koju pohađa oko 200 đaka, a koju finansira pokrajinska vlada sa 17 miliona dinara. Pre toga je od 2012. do 2023. godine grad u ovaj objekat uložio ukupno 75 miliona. Iz temelja se gradi novi objekat osnovne škole Miloš Crnjanski, koju u potpunosti finansira pokrajinska vlada sa 3 milijarde dinara, čiji će završetak biti pre roka, a u klupe će već na početku škole 2025. 2026. godine sesti ukupno 1600 đaka. Fiskulturnu salu u sklopu gimnazije Laza Kostić zajedno finansiraju pokrajina i grad, čiji se završetak očekuje na proleće sljedeće godine. Novi objekat studentskog kulturnog centra biće otvoren krajem aprila, u sklopu kojeg se nalazi sportski teren. U toku je parterno uređenje, a unutrašnji radovi podrazumevaju uređenje multifunkcionalnog prostora za filmske projekcije, pozorišne predstave i druge kulturne sadržaje. Mirović i Đurić su se uverili i da park od Spensa polako dobija svoje obrise, u toku je postavljanje zelenog zida i ostaje da se zasadi još oko 60 novih stabala, a ceo projekat finansira pokrajinska vlada, kao i radove na rekonstrukciji studija M, koji će dobiti modernu fasadu, ali će zadržati prepoznatljiv spoljašnji izgled, dok će unutrašnjost na prostoru od skoro 12.000 metara kvadratnih biti namenjen za izložbeni i galerijski prostor i to će biti moderan interaktivni muzej za sve vrste umjetnosti. Veliki projekat uređenja Almaškog kraja, koji zajednički finansiraju grad i pokrajina, je ujedno i najzahtevniji, jer treba očuvati njegovu autentičnost poput postavljanja kocke, takozvane kaldrme, a ujedno ga učiniti atraktivnim i savremenim. Biće i pametna rasveta, da vidjet ćemo QR kodovi, da se zna koji je objekat uopšte, koja znamenita ličnost je živjela ili radila u određenom objektu, tako da mislim ovo je stvarno jedan, ajde da kažem, drugi deo centra koji će Novi Sad dobiti ili pešačke zone. Po prvi put Almaški kraj će imati zelenilo, do sada ga nije bilo, imaće i zelenilo, što je mislim stvarno izuzetno važno, i ovdje radimo bukvalno do infrastrukture koje možete vidjeti iza nas, koja se nalazi ispod zemlje, do saobraćajnica, do pešačkih staza, korpe, klupe, rasveta. Predsjednik pokrajinske vlade istakao je da se svi ovi radovi odvijaju prema planiranoj dinamici. Mi smo mnogo novca uložili u Novi Sad, više nego i jedna administracija u višestranačkom sistemu od 1990. godine. Sjetite se samo prošle godine i one pre nje, koliko smo novca zajednički uložili u rekonstrukciju ulica, saobraćajnica na teritoriji grada. Nismo zanemarili ni druga mesta, ni drugih 44 gradova i opština na teritoriji Vojvodine. Pokrajinska vlada i grad Novi Sad su realizovali i nekoliko važnih projekata, a prema rečima Mirovića, u maju bi trebalo da počne izgradnja restorana u okviru studentskog centra za oko 1000 mesta.